opština Šid je konkurisala kod uprave za kapitalna ulaganja sa dobrim projektom rekonstrukcije i rehabilitacije ulica u naseljenom mjestu Kukujevci. Pokrajinska vlada i predsjednik Igor Mirović je prepoznao značaj mjesta Kukujevci i same opštine Šid u svim projektima, tako da je opština Šid jučer dobila novac, potpisali smo ugovor i sad u sljedećih recimo 45 dana bit će sprovedene procedure vezane za javne nabavke, procedure vezane za odabir izvođača, nadzornih organa i svega onoga, da tako već negde mi se nadamo početkom maja počne taj veliki projekat totalne ili kompletne rekonstrukcije i rehabilitacije ulice u naseljenom mjestu Kukujevci. Da li će biti izmenjen režim saobraćaja na raskrsnici gde je skretanje za Kuzmin i u pravcu Erdevika? Naravno, posle odluka Skupštine opštine Šid o kompletnom uređenju, odnosno planskom planiranju režima saobraćaja u naseljenim mestima, uz podršku Direkcije za puteve Republike Srbije, dobili smo saglasnost, odnosno ušlo je u projekat i dozvoljeno je da se glavna saobraćajnica iz Kukujevaca u pravcu pružnog prelaza i Kuzmina stavi kao saobraćajnicu prvog reda, tako da ćemo, ako bude sve kako je planirano, već negde početkom marta napraviti izmenu režima saobraćaja koji će trajati negde oko mjesec dana sa svetlećom signalizacijom da upozorimo vozače na nove, na novi promenu režima saobraćaja u Kukujevcima i da od recimo 1. maja taj režim saobraćaja bude prihvatljiv i da ova sada saobraćajnica koja je sporedna postaje glavna, što je logično i uobičajeno u takvim situacijama.